Poštovani gledatelji, želimo vam dobrodošlicu u još jednu emisiju Prvoga TV. Danas razgovaramo o dvijema temama iz područja psihijatrije. U petak 3. lipnja u 19. sati u hotelu Ero bit će predstavljena knjiga psihoaktivne tvari autora profesora doktora Dragana Babića i suradnika. A sutradan, odnosno u subotu 4. lipnja, U Mostaru će se održati još jedna već tradicionalna Mostarska psihijatrijska subota i to 13. godinu za redom. Tim povodom gostu u našem studiju je profesor dr. Dragan Babić, predsjednik organizacijskog odbora Mostarske psihijatrijske subote i autor knjige, odnosno učbenika o kojem sam već nešto kazala na početku. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala vam što ste dali mogućnost da govorimo o psihijatriji. Dakle, danas pred nama dvije teme iz područja psihijatrije, kao što sam kazala. Prvo ćemo reći nešto više o vašoj knjizi. Kako ste se odlučili pisati baš o ovoj temi koja je, u to nema sumnje, vrlo ozbiljan javno zdravstveni problem, ne samo u BiH, nego i u svijetu? Pa, vrlo davno, prije više od 30 godina po završetku medicinskog fakulteta, znači javila se posebno ta ljubav prema duševnom ovaj, dijelu čovjeka i tad sam imao sreću da se kao mlad liječnik uključim u rad kluba liječenja alkoholičara. I negdje u, u trajanju 7-8 godina vodio sam klub liječenja alkoholičara i imao priliku da tada sudjelujem u svim projektima i svim većini tih aktivnosti koje su bile na, na liniji zdravstvene politike pokojnog profesora Vladimira Hudolina koji je prednjačio u ovom dijelu Evrope u toj oblasti. ja sam tada završio razne edukacije o alkoholizmu. Znači bio sam tada u Sarajevu, u Zagrebu, bio sam u Italiji. A poslije rata sam znači, bio u Sloveniji i bio sam u Italiji na edukaciji o ovisnostima. Nakon toga kad sam magistrirao pa doktorirao, nekako je bila i moja zadaća da se kroz borbu znanjem borim i nastojim o tome pisati i omogućiti mladim liječnicima, mladim psijatrima, a i socijalnim radnicima i psijolozima i drugim institucijacima iz oblasti zdravlja da imaju adekvatan učbenik, da što bolje osvjetlimo taj, tu problematiku i da na takav način znači, mogu što bolje pomoći bolesnim ljudima. Kao što sam kazala, duševni poremećaj i poremećaj ponašanja uzrokovani uporabom psihoaktivnih tvari danas su veliki problem u svijetu. Kažite mi što je dovelo do sve veće uporabe danas u suvremenom svijetu? Koji su glavni čimbenici? Pa čimbenici su... su vrlo raznoliki. Znači imamo čimbenike od strane čovjeka, imamo čimbenike od strane socijalne sredine, imamo psihološke čimbenike koji se na vrlo različite načine isprepriču. Znači, nema nekog prototipa ličnosti koji ljudi koji piju alkoholna pića ili uzmeju psioaktivne tvari, nego znači drugiraju se i zdravi i bolesni i poremećeni i oni koji dolaze, ne znam, nije iz raznih socijalnih sredina, ali ipak zna se da se češće i više drugiraju oni koji ovaj dolaze iz obitelji koje su disharmonične, koje su problematične, da se više ovaj, so, skloni u izmanju tvari o, oni naši bolestnici koji su emocijalno nezrali, koji su pasivno ovisni, koji imaju probleme. A Bosna i Hercegovina je poslije proteklog rata zemlja u velikim problemima, jer puno ljudi je vrlo teško i katastrofično traumatizirano. Znači, zemlja u kojoj su porušeni mnoge o, o, ovaj, pogodnosti za duševno zdravlje i puno ljudi u neku ruku drogira se iz očaja, iz želje za nečim novim, iz želje da kopiraju neke, neke starije koje su već u tome. Znači, e, kratko rečeno, uzroci uzimanja psioaktivnih tvari su vrlo široki i o, o tom bi se moglo govoriti jako puno. Na dugo i pripremajući se za ovu temu, pročitala sam podatak da je u posljednje vrijeme u Bosni i Hercegovini porastao broj žena alkoholčarki. Jel vi imate takve podatke? Da. U ranijoj literaturi se spomenje da od prije par desetljeća da, da muškarci je značajno prednjače. Ali zbog ove emancipacije i zbog toga što smo mi sve bliže Evropi, žene su nam pravne u svim segmentima, pa, pa i ovme. Tako da, pogotovo je broj mlađih žena, mlađih djevojaka koje uzmaju razne vrste alkoholnih pića i da to postaje već neko, neko pravilo da je vrlo malo onih koji su potpuni abstinenti. Da, to su zapravo nekakvi trendovi i nisi dio društva, nisi raja ako se ne ponašaš mm -hmm. tako po nekom pravilu koje ti nameće zajednici. Da, da. Ja sam bio mentor jednom studentu koji je htio da radi istraživanje na medijskom fakultetu o pojavnosti pinja alkoholnih pića u studenta medicine. Mm -hmm. I hipoteza je bila kao oni su zdravstveno osvješćeni i oni manje piju i on je istestirao 100 studenta medicinskog fakulteta a kontrolna skupina su bili studenti ekonomskog fakulteta, oni kao više piju. I stvarno, ovaj, pokazalo se da student medicine pije njih 90%, a studenti ekonomskog fakulteta 95%. Znači, rezultati su više nego poražavajući i puno mladih, znači, i uključujući i ovaj studentice i studente piju alkoholna pića. Danas kada govorimo o ovisnostima, uglavnom dakle, uz one o kojima svi već sve znamo, one o alkoholu i psihoaktivnim tvarima, dakle, spominjemo i neke nove vrste ovisnosti. U vašoj knjizi baš ste jedno poglavlje tomu posvetili, takozvana dakle, zvana sajberovisnost, ovisnost o hrani, odnosno prejedanje, ovisnost o šopingu kupovi. Možete mi malo to razjasniti. Recite mi, Uh, imate li u praksi da vam se javljaju ljudi s takvim poremećajima da traže pomoć? Ja kao što ste rekli, to su relativno nove ovisnosti koje se javljaju u prilike zadnjih 10-15 godina, od kad je prava poplava interneta, mobitela i raznih ovih elektroničkih uređaja koji daju neke nove mogućnosti. I puno, puno ova mladih je u istinu u neku ruku ovisno o, O, o svoj računar, o, o svoj mobitel, o svoj iPad. Tako da to, međutim, još uvijek nemamo ljude koji su u tom smislu toliko ovisni da se javljaju psihijatru. Znači oni se javljaju psihijatru uglavnom kada ovaj zbog toga uđu neke probleme, zbog recimo patološkog kockanja, kada potroše novac, kada zbog toga dođu u obiteljske sukobe, kad padnu u depresiju ili odu u skupastim odu alkoholizam ili neku vrstu ovaj droge. Znači, tek tada, rijetko je, su to ovaj, mladi koji se javljaju samo zbog toga što on puno sati provodi na internetu ili puno, ne znam, nija tamo igra ilice, ali imamo, u staru, je, postoji veliki problem patološkog kockanja. Mm -hmm. Pa mi u sklopu da. ovaj, dispenzera uh, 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 u Domu zdravlja, znači uh, u, u sklopu Centra za mentalno zdravlje imamo i klub liječenja alkoholičara koji vodi poznati, ovaj, priznati... Uh, liječnici, psiholozi i socijalni radnici. Znači, imamo klub liječnih ovisnika u kocki. Zato što je to po najveći problem. Evo konkretno iz svakodnevnog života, recite mi kako roditelj može na svome djetetu primijetiti da se nešto događa? Evo po pitanju ovih uvjetno rečeno novih ovisnosti, ali naravno i po pitanju droga. Bete, ovaj, najviše ovisnika je iz takozvanih disharmoničnih obitelji i obitelji koje nisu prosječne. Znači, najviše se, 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 se praktično piju i drugiraju se oni koji su najsromašniji ili najbogatiji, tamo gdje je ne znam, puno djece ili je samo jedno dijete, oni gdje, su roditelji previše liberalni su previše strogi. Znači, a djeca kada ovaj, znači, pređu taj e, stupanj igre i stupanj društvene potrošnje, kad dođe već stupanj problematičnog kockanja ili nekog drugog vida ovisnosti, kad uđu u ovisnost, onda oni na razne načine promenjuju svoje ponašanje. Znači, oni zapostavljaju svoje radne obveze, popuštaju u školi, dolaze u sukobe. A ako se radi o kockanju ili, ili o uzmanju nekih ovaj, pravih, takozvani tvr, tvrdi droga, onda počnu da nestaju stvari iz kuće. Oni, na primjer, kradu od roditelja neke skupocene predmete iz kuće, zlatne, ne znam, nija, lančiće ili neke druge zlatne predmete. Zatim, za vrijeme ljeta nose duge rukave, na roditelji nađu Primijeti da se oni dugo zaključavaju u, u WC-u da tamo nešto radi I, ili u džepu od jakne nađu foliju ili neku kašticu sa opaljačem kako oni spravljaju u drogu. I na kraju na, na, nastupa ta psihopatizacija ličnosti, znači izmjenjenog ponašanja opć, općenito koji je tako da to dijete nakon 3, 4 ili 5 godina kad roditelji saznaju više praktično ne bude to dijete. Znači da ono potpuno izmjeni svoje ponašanje i ovaj o, psihopatizira ga i znači daje jasne pokazatelje da to da je to već ovisnost. Jel to znači da se e, dosta spustila dobna granica ovisnika? Pa spušta se. Znači spušta se današnja djeca, današnja mladež, znači već od Od, od prvi par godina života ima mobitel u ruci, oni već znaju na računar, oni već gledaju, ne znam, nija, tisuće televizijskih programa, imaju sve presobom sobom i onda mi težimo ka Evropi, ka, ka Zapadu, a nekako je to ovaj uz sve dobrobiti koje nam donosi Evropa, je to jedan video i otuđenja, znači manjak boravka u prirodi, manjak ispravne ishrane, manjak druženja ljudi u onom smislu kao, kao što smo znači, se mi kao djeca družili, a sve više druženje sa Sa računarom, sa mobitelom i sa virtualnim drugim. Virtualnim prijateljima. Je. Znači, sa virtualnim prijateljima, je. Tako. Da. Ovo je možda pitanje više za psihologa nego psihijatra. Kako bi se onda roditelj trebao postaviti, doktor? Kako bih ja sada mome, djetetu, zabranila da koristi prekomjerno računalo, mobitel, a da ne izazovem kontrareakciju? Znači, pa i u prevenciji i u liječenju ovisnosti obitelj je najvažnija. Znači, u u prevenciji u liječenju ovisnosti znači postoji puno nekih raznih karika od koji je važna, znači naravno i, i škola i važnu su liječnici psijatri i psiholozi važnu su socijalni radnici znači važne su policija carina razne vladene organizacije a ovaj znači da bi roditelji prije svega trebali svojim primjerom pokazati djeci da da ne udovisnost. ako mi pijemo ako mi pušimo, ako mi uplaćamo kladionicu. Da. Ako mi smo provodimo na računaru ili na Facebooku i ako ovaj onda dajemo našoj djeci jedan loš i negativan primjer. Međutim ako mi smo skloni da se ispravno hranimo, da idemo u prirodu, da se rekreiramo, da, da znači poštujemo i pretendiramo neke pozitivne vrijednosti koje koje uh, koje potiču duševno zdravlje. Znači onda će i naša djeca o, znači trebaju ispiravati u sportu, neki hobi i što oni vole da da od mali nogu idu na ne, ne, neku rekreaciju da zdravo hrane, a ne treba im ne treba im ni zabranjivati da oni budu znači na računaru, da igraju igrice, da budu na Facebooku, Sve ono što, tako je. Znači ali znači ako oni imaju uspjeha u školi, ako oni se ponašaju adekvatno, ako su to naša fina djeca, onda nema razloga im to zabranjivati, niti uskraćivati, ali znači ne treba u tome pretjerivati. Ne treba u tome Vratimo se vašoj knjizi. Rekla sam promocija i 3. lipnja u 19. sati u hotelu Ero. Ova knjiga, zapravo su učilišni učbeni, koncipirana je u tri dijela. Kako ste ju podijelili? Pa, kao što rekli, knjiga se sastoji iz tri dijela. Prvi dio je ovaj, takozvani uvodni, u njemu su objašnjeni opći pojmovi koji su važni za studente e, medicine, studente zdravstvenog fakulteta i studente filozofskog fakulteta, da bi oni znali te ovaj osnovne pojmove bez koji se ne može raditi ni prevencija, ni liječenje ovisnosti. Drugi dio knjige se sastoji znači, o Mi liječnici to kažemo od poglavlja među F10 i F19. To je prilike jedna, desetina svi bolesti. Znači ovo su ovisnosti koje su po međunarodnoj klasifikaciji bolesti po desetoj reviziji, a i po američkoj DSM-5, znači svrstani u tu skupinu. I tu su objašnjene sve te skupine ovaj, po na osob, kao što su alkoholizam, opioidi, kanabinoidi, stimulansi, halucinogeni i, i, i tako dalje. A u trećem dijelu na koji sam nekako malo i pos, ponosan, opisane su neke posebnosti koje su možda meni bile bliske i naravno mojim suradnicima u knjigu. Pa tako imamo poglavlje o, o, o alkoholizam i umjetnost, imamo odnos e, religije prema pijenju alkoholnih pića, imamo ovisnosti bez droga i imamo ovaj, znači nešto što baš nema u svakoj knjizi. Ako dodolite, ja bih pročitao jedan stih Svakavno. o vinu. Svaka. To vi... je ovaj posljednji dio. O vinu i alkoholizmu. Uh -huh. Naime, ovaj, mi znamo da je hrvatska himna Lijepa naša uh -huh. nastala od pjesme Antuna Mihanovića, Horvatska domovina. Znači ona je nastala iz prve, druge, iz pretposljednje i posljednje strofe. A ovaj, znači sadrži četiri strofe. A četvrta strofa u toj pjesmi ovako ide. Vele gore, vele ljudi, rujna lica, rujna vina, silni gromi, silni udi, to je naša domovina. Znam ste za sekundicu da nam uđe vino u himnu. Da. Ovaj, tako da, mislim, ima neki zanimljivosti i o drugim vrstama umjetnosti i umjetnicima koji, jer neki povezuju da je, da, kao da bi bio dobar umjetnik, posve je normalno, kao da se malo pije, da se malo drogira, a naravno da nije normalno. Jako zanimljivi dio gdje govorite da su i neki književnici dobro poznavali djelovanje droga i psihoaktivnih tvari poput Luisa Kerola i njegove bajke Alisa u zemlji čuda. To mi se jako dopada. Da, hvala. Naravno, in vino veritas, kazali su stari latini, pa tako i vi ukazujete na to u ovoj e, vašoj knjizi. Na početku stoji da ju posvećujete svom pokojnom kolegi, docentu doktoru Borisu Maslovu. Tko, je, tko su suradnici koji su s vama radili na ovoj knjizi i zašto baš doktoru Bobi? Pokojni docent Boris Maslov je bio moj kolega i moj prijatelj. Znači, osim što smo skupa radili, mi smo se ponovno skupa družili, mi smo skupa igrali godinama tenis, a onda bi poslije, poslije rekreacije ovaj, žeđu gasli možda nekom čašom vina i pa bi pričali o, o tome i naš je plan bio da napišemo skupa knjigu o alkoholizmu jer smo uvijek govorili da to najbolje poznajemo. Nažalost, on je iznenadno preminuo. I ja sam pisujući ovu knjigu mislio kome da tu posvetim, mislio sam da on to zaslužuje i zato ovaj, sam punog srca i iskreno to, to njemu posvetio. E, o, I, jako puno mladih ljudi je surađivalo na ovoj knjizi, koliko da, da, sam vidjela, da. barem po imenima. Koliko znači, je znači, u ovoj knjizi o, značajan doprinost dao je i ovaj uvaženi profesor Ivan Vasilj, dekan Fakulteta za studija, zatim naši ovaj, mladi, ali dokazani liječnici, o, koji su sa svi u fazi izrade svoje doktorske disertacije, neki na samom kraju, ovaj, e, dr. Marko Martinac, dr. Marko Palović i doktorica Romana Babić. A osim njih u knjizi su pisali i četiri magistre socijalnog rada koje su bili ovaj, moji studenti, ali koji su se pokazali kao iznimni i, i ova, i koji su ovu problematiku ova, uz moju pomoć izvrstno obradili. Odlično. Moram priznati da ste to dobro skupili na jednom mjestu i što je rezultiralo izvrsnim učbenikom koliko sam ja mogla onako laički vidjeti i koliko mogu prokomentirati. Još nešto reći ćemo o samoj promociji. Dakle, još jednom u hotelu Ero u petak svi su pozvani tko želi doći, slušati o ovoj temi. Tko su promotori? Što nas čeka u programu? Ja, promotori su uvažani profesori, profesorica Helena Škobić, moja dugodišnja šefica, o, zatim o, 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 profesorica koja je doktorirala iz oblasti alkoholizma, zatim moj profesor i učitelj e, Miro Jakovljević, dugogodišnji šef katedra za psijatriju u Mostaru i prodekan znanosti na Mostarskom strukturištu i višegodišnji šef uh, psijatriske klinike na, na Rebru u Zagrebu. Uh, zatim promotori su također čuveni i poznati profesor Veljko Đorđević sa, sa psijatriske klinike Rebru i Zagreb i predstavnica klinike za psihološku medicinu također na Rebru profesorica Marijana Braš. Mm -hmm. Dakle, jako respektabilna imena. I evo, i na ovaj način možemo još jednom uputiti pozivnicu svima onima koji žele nešto više čuti o ovoj temi, da dođu i pridruže nam se. A sutradan, dakle, 4. lipnja u subotu, e, ja bih rekla već tradicionalna, 13. po Mostarska psihijatrijska subota. Prije no što pođemo govoriti nešto o temi ovogodišnje. Jeste li vjerovali kada ste ju pokretali da ćete doživjeti ovoliko godina? Ma nikako nisam u to vjerovao. Znači, o psihijatrijska subota je pošla na inicijativu profesora Milija Koljevića, koji je, koji je znači prije 13 godina rekao idemo mi praviti most, uh, psijatrijski simpoziju u Mostaru. Ja sam razmišljao ovaj, tipično mostarski, šta ćemo mi praviti, kakva subota. Međutim, evo, nakon znači, 13 godina sa zadovoljstvom mogu reći da smo mi napravili respektabilni simpoziji koji je po po kriterijima predstavnice odruge psijatara Bosne i Hercegovine je svrstan u prvu kategoriju i koja je ovdje u Mostaru i Hercegovini postala brend. Mi već smo 13 godina, a sad neki koji prave prve, ne znam, onkološke dane ili druge dermatološke dane ili treće gastroenterološke nas pitaju kako ćemo, šta ćemo, a mi smo već uhodana ekipa, znači mi to već dosta toga rutinski, rutinski radimo i mi smo nekako postali, Mostarska psijatrija je iz puno razloga. A jedan razlog je subota. Postala lučona, lučonoša Mostarske akademske psijatrije pa i medicine. Da, zapravo organizatori su medicinski fakultet sveučilišta u Mostaru, odnosno katedra za psihijatriju, dakle sveučilišna klinička bolnica Mostar, klinika za psihijatriju i udruženje, odnosno udruga psihijatara u BiH, je li tako? da da i u, u, u suradnji sa središkom komorom Her Hercegovina kćevalska županije. Da, uvijek svake godine bude i netko od nje. Kažete mi o čemu ćete razgovarati ove godine. Inače Mostarska psihijatrijska subota svake godine donese neke intrigantne zanimljive teme. Ja, ove godine, znači tema je psihijatrija 21. stoljeća, uh -huh. novi trendovi, biće pr biće predavači uvaženi profesori iz Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine, znači uključujući naše najjače centre, Sarajevo, Tuzla, Banja Luka i Mostar. Ali ono što je važno, da Mostar postaje sve jači. Znači, mi ove godine imamo četiri predavače iz Mostara. Uh -huh. Znali smo imati po pet. Da. Znači, tako da mi održimo, i on, ono što, što mogu ponosno reći, da ćemo mi ove godine predstaviti ovaj, jedno predavanje u svezi našeg projekta. Aha. Znači, mi smo uključeni u jedan uh, regionalni evropski projekt, Njemački, iz Visburga, koji govori o genetici PTSP-a. Znači, mi, odnosno on se točno zove molekularni mehanizmi PTSP-a i ove, ovaj, znači, uključeni su naši ovaj, mladi liječnici skupa sa mnom, skupa sa Sarajevom, Zagrebom, ovaj, Tuzlom, e, kolegama iz Prištine i Vizburga. Znači, mi ćemo govoriti i ovaj, kolega Marko Pavlović znači, će govoriti o predavanju genetika PTSP-a i u Mostaru. Zamislite sada u 21. stoljeću, kad se sjetim samo prije 20 godina o kakvi smo uvijecima radili, kako je psijatrija bila loša, mi smo sada jako napredovali. Mi imamo školovane psijatre, naši psiholozi se stalno školuju, imamo ovaj školovane socijalne radnice, radnike i radnice. Znači, naši medicinski tehničari sve češće su završili ovoga, fakulte zastavnih studija, neki idu na magisteriji. Sada imamo, sada imamo ovaj, neke koji upisuju doktorat. Uh -huh. Znači, imat ćemo uh, meci... za malo medicinske sestre koje su završile doktorske studiji. Znači, mostarska psihiatrija jako napreduje i mi se borimo na razne načine da znanjem i ovaj učenjem, znači, pružimo što bolju pomoć našim pacijentima i bolestnicima. A problem PTSP-a, ja bih rekla, ponekad je i tabu tema na ovim našim prostorima, a to je tema o kojoj ste se vi jako mnogo bavili i pisali o tomu uh, u svojoj karijeri. Da, ja sam, nažalost, bio aktivni sudionik ovo rata i u ratu sam imao razne ove traume, ova, ali mislim ne takve koje su ostavile e, trajne posljedice, a onda sam, pošto je to bila vrlo aktualna, interesantna tema, magistrirao pa doktorirano na PTSP-u i napisao ovoga, e, dosta znanstvenih i slučnih članaka koje sam objavio u raznim časopisima i knjigama, a je održao puno predavanja na simpozijima, kongresima i seminarima. I PTSP je nešto što još uvijek, iako je prošlo više 20 godina od rata, što još uvijek postoji i što još uvijek ljudima na razne načine zagočava život i što čini život težim. Znači, sada nakon 20 godina rijetko je naći taj klasični, tipični PTSP. On je sada vrlo često prešao u takozvane trajne promjene ličnosti nakon katastrofičnih doživljaja ili je udružen sa depresijom, sa alkoholizmom, sa ovisnostima o tvarima ili je već možda prešao u neki psijotični poremećaj itd. Tako, tako da je to vrlo komplicirano. To je zapravo tema za jednu posebnu emisiju. Mislim da da. da. Evo profesore Babić možda još za kraj uh, budući da je naslov odnosno tema ovogodišnje psihijatrijske subote psihijatrija 21. stoljeća novi trendovi što su to novi trendovi u suvremenoj psihijatriji? Pa vidite mi danas se više težimo i mi u stvari ovaj radimo na principu takozvane personalizirane medicine. Znači mi promatramo svakog čoveka po na osob znači ne simptom, ne bolest, nego gledamo čovjeka i mi nastojimo da ovaj na takozvani integralni i multidimenzionalni način pomognemo svakom čovjeku, pri čemu koristimo znači i ovaj lijekove i psihoterapiju i socioterapiju i komplementarnu medicinu na znanstveno temeljni način i pritome gledamo znači i čovjeka i obitelj i socijalnu sredinu. Znate, ja kad sam bio mlad psijatar, ja sam mislio, ja ću sada promijenim jako te, te, te ljudske tegobe, ja ću da im pomognem. A onda sam vremenom se više shvatio da je psijatra samo dio medicine, da ja moram skupa sa drugim doktorima, da je to kompleksno. A sada, nakon više od 30 godina rada, ja shvatam da, da ja ne mogu ništa bez društva, bez političara, bez ekonomije, da je socijalna sredina jako važna. Znači, ono što je trend, znači je taj personalizirani pristup, ali i timski rad. Znači, Psihijatri su samo jedna karika u tome, istina vrlo važna, ali su važni i psiholozi, i socijalni radnici, i, i medicinski tehničari, radni terapeuti, i drugi stručnjaci iz oblasti mentalnog zdravlja. I samo svi skupa, znači ovaj, zajednički, timskim radom, primjerujući najnovija znanja i cijeneći sredinu u kojoj živimo i u kojoj radimo, uz potporu društva možemo ići naprijed. Profesor Babiću, hvala vam što ste bili gost naše emisije. Pozivam sve naše gledatelje da nam se pridruže ako žele i na predavanjima koja će biti priređena u sklopu Mostarske psihijatrijske subote 4. lipnja u subotu u hotelu Eros početkom u 9 sati. Još jedan put želim vam mnogo sreće. Ja se nadam da ovo nije posljednja knjiga koju ćete na ovako lijep način predočiti našoj javnosti i da ćemo još mnogo toga čitati i čuti od vas i vaših mladih i, rekla bih, talentiranih suradnika. Hvala i vama i prije nego se odjavim, samo da kažem da je Pšetljenska subota jedan od rijetkih simpozija koji nema kotizacije i znači svi su dobro došli to iako se zove psijatrijska subota, znači ona nije samo za psijatre, nego i za liječnike obiteljske medicine, primarne zdravstvene zaštite, psihologe, socijalne radnike, pedagoge, ali i studente i sve druge, znači koji imaju interes za duševni zdravlje i koji žele se automo educirati, a sve u cilju dugoročne što bolje pomoći našim našim pacijentima. Ovaj hvala vam na pozivu i hvala mi vam što ste mi dozvolili da govorim o, o psijatriji i o duševnom zdravlju. Hvala vam još jedan put. Mnogo sreće u budućem radu i životu. Hvala, življim. Poštovani gledatelji, bio je to profesor dr. Dragan Babić. Govorili smo o promociji njegove knjige Psihoaktivne tvari koja će se održati 3. lipnja u 19. sati u hotelu Ero u Mostaru. A nakon toga, 4. lipnja u subotu, možete poslušati razna interesantna predavanja na Mostarskoj psihijatrijskoj suboti koja se u našem gradu održava po 13. put. Hvala vam još jedan put što ste bili s nama i svako vam dobro.